Pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Republička izborna komisija objavila je rezultate parlamentarnih izbora na osnovu obrađenih 97,68% biračkih mesta, a najviše glasova ima lista Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, 43,01% glasova, odnosno 120 skupštinskih mandata. Na drugom mestu je koalicija Ujedinjeni za pobedu Srbije sa osvojenih 13,58% glasova ili 37 mandata, a treća lista Ivica Dačić, premijer Srbije, koja je osvojila 11,47% glasova ili 32 mandata. Koalicija NADA ima 5,37% glasova, Dveri POKS 3,82%, Zavetnici 3,73%, Moramo 4,65%, Suverenisti 2,27%, Ajmo ljudi 1,67%, Otete bebe Ana Pejić 0,82%. Predsednik Kine Xi Jinping čestitao je danas predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću pobedu na predsedničkim izborima i izrazio spremnost za produbljivanje saradnje s predsednikom Srbije u različitim oblastima u korist oba naroda. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell i komesar za pristupanje Evropskoj uniji Oliver Varhej pozdravili su danas iz Brisela učešće svih političkih snaga na izborima u Srbiji i najavili zajednički rad sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i novom vladom na pridruživanju Srbije Evropskoj uniji. Predsednik Italije Sergio Mattarella čestitao je pobedu na izborima predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću uz uverenje da će Srbija i Italija imati dosta prilike da nastave da i dalje konsoliduju bilateralno partnerstvo, jačajući ga u svim oblastima od zajedničkog interesa. Samo držeći se zajedno i gradeći mostove, privredne i infrastrukturne, Srbija i Bosna i Hercegovina mogu da unaprede svoju privrednu saradnju i da zajedno grade prosperitetniji region, poručila je premijerka Srbije Ana Brnabić na otvaranju Međunarodnog sajma privrede u Mostaru. Ona je izrazila zadovoljstvo što je nakon 6 meseci ponovo u Mostaru, gde može da nastavi razgovore o privrednoj i regionalnoj saradnji, ekonomskom i infrastrukturnom povezivanju i o daljim naporima u zajedničkoj izgradnji stabilnijeg i prosperitetnijeg regiona. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore o finansiranju i sufinansiranju rekonstrukcije, adaptacije, sanacije i investicionog održavanja 61 objekta predškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola i domova učenika, za što je iz pokrajinskog budžeta opredeljeno 175 miliona dinara. Sredstva će između ostalog biti izdvojena za zamenu stolarije, sanaciju sanitarnih čvorova i krovne konstrukcije, energetsku sanaciju objekata, kao i za druge radove u cilju poboljšanja uslova za njihovo korišćenje. Iz opštine Stara Pazova na konkursu su dve škole dobile sredstva. Osnovna škola 23. oktobar iz Golubinaca, kojoj je pripalo 3,5 miliona dinara za sanaciju krova, a osnovna škola Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove dobila je 3 miliona 400.000 dinara za ugradnju gromobranske instalacije i zamenu podova u učionicama. Svi učenici 4. razreda srednjih škola od danas do 8. aprila učestvuju u drugoj probi. Pilotiranju državne mature saopštilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Testiranje je organizovano u više od 500 obrazovnih ustanova, gimnazija, srednjih, stručnih i umetničkih škola. Cilj pilotiranja je provera kvaliteta ispitnih zadataka i testova, kao i procedura propisanih za organizaciju ispita. Prva generacija učenika 4. razreda srednjih škola polagaće državnu maturu 2024. godine. Broj pacijenata u Staropazovačkoj opštini koji oboljevaju od koronavirusa se zaustavio na nižem broju i ne pokazuje tendenciju porasta, što doprinosi stabilnoj epidemijskoj situaciji na lokalu. Prosečno 5 do 7 pacijenata dnevno dobije pozitivan nalaz na COVID-19. Dnevno bude 50 pacijenata, a testiranje se uglavnom radi zbog hospitalizacije u nekoj od zdravstvenih ustanova.
Do sada je podeljeno blizu 63.000 doza vakcine, neko je primio jednu, a neko čak četiri. Kada je u pitanju stanje oboljevanja sličnih gripu i u Staropazovački dom zdravlja dolaze osobe koje se žale na respiratorne simptome, na kašalj i povišenu temperaturu. Uglavnom se radi o bakterijskim infekcijama, potvrdila je za radio televiziju Stara Pazova direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Snežana Tabaković. Ulaz u pozorišnu salu u Staroj Pazovi dobio je novi izgled. Stara bravarija je zamenjena novom aluminijumskom i ovo je nastavak kontinuiranog održavanja centralnog objekta kulture u opštini poslednjih godina. Kaže Vladimir Kerkez, direktor Centra za kulturu Stara Pazova, pri čemu imaju veliku podršku osnivača, opštine Stara Pazova. Trenutno se privode kraju i radovi na unutrašnjem uređenju bioskopsko-pozorišne sale u Novoj Pazovi. Na celom objektu se postavlja nova aluminijumska stolarija. U sali koja je okračena bit će nove staze, zamenjene dotrajale stolice, kompletno se sređuju garderobe, a u prednjem holu će biti postavljena klimatizacija. Vrednost aktuelnih investicija u pozorišnim salama u Staroj i Novoj Pazovi iznosi 4 miliona dinara. Na Staropazovačkom trgu ispred Narodne biblioteke Dositej Obradović do 10. aprila ljubitelji lepe reči moći će po sajamskim cenama da kupe najpopularnije naslove naših izdavačkih kuća, od klasika preko istorije, popularne psihologije, filozofije do dečijeg programa. Mini sajam knjiga već nekoliko godina organizuje Narodna biblioteka Dositej Obradović u saradnji sa izdavačkim preduzećem Otvorena knjiga. Nekoliko puta godišnje štandovi sa omiljenim izdanjima budu izloženi u okviru ove knjiške manifestacije i u Novoj Pazovi i u Novim Banovcima. Stigli smo do sporta. Odložen meč 20. kola Srpske lige Vojvodina, fudbaleri Jedinstva će kod kuće odigrati protiv ekipe Kikinde. Utakmica se igra sutra, dakle 6. aprila, na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo u Staroj Pazovi sa početkom u 16 časova. Sutra ujutro slab prizemni mraz, pre podne sunčano, a posle podne i uveče postepeno na oblačenje, koje će u toku noći usloviti kišu i kratkotrajne pljuskove. Vetar slab i umeren. Jutarnja temperatura od 0 do 7, a najviša dnevna od 19 do 22 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.